Ajka Sović gleda na mezarje. Ukopan joj je tu sin Ibrahim koji je stradao boreći se u Abdićevoj narodnoj odbrani. Molitva i majčine suze. Drugo mezar je udaljeno 50 metara. Isti scenarij. Pomoli se Ajka za starijeg sina Muhameda. Poginuo je u armiji Republike Bosne i Hercegovine. Ajki su obojica stalno u mislima. U mene srce je lupa kaj mesirač. Meni nije lako. I vidim svaku noć od kuće su mezaroki svoje sinove i na prozore. I učim im i halalim im da im dragi Allah bude u pomoć. Za strašnu životnu sudbinu samo jedan odgovor nudi. Ne krivim nikoga. Tako je Bog ćeo da bude. Ni onoga. Ja nisam kaj pojedine što će ubio onaj mog. Ja ne. Nikoga za tešku životnu sudbinu ne krivi Sulejman Brkić iz Vrnograča koji živi sam. Unuci koji se igraju u dvorištu podsjete ga na crni mart 95. Tek što je tada ukopao sina Mehu, javili su Sulejmanu, poginuo je i Fikret. U mene je ovaj što je bio u korpusu, tam je poginuo 10.3. a ovaj što je bio u autonomiji, tam je poginuo 6.3. u 4 dana. Na jednoj liniji isto su bili. Brat je pucao na brata za političke ideje, čest je bio slučaj u ovom dijelu Bosne i Hercegovine ratnih 90. godina, ali život ide dalje. Ratne priče i podjele iz nedavne prošlosti u Velikoj Kladuši zamjenjuju životni problemi koji su isti za veliku većinu građana. Kako se zaposliti, odškolovati djecu ili doći do stambenog prostora. Ova stambena zgrada u Velikoj Kladuši posebna je. Dijele je bivši pripadnici Narodne odbrane i armije. Zineta Ibričić, samohrana majka 4 djece, rado svrati kod komšija Ikanovića na popodnevno druženje. Mene interesuje samo da se mi fino slažemo. Interesuje me je li onaj bio u korpusu, je li onaj bio u autonomiji. Meni je bitno da mi imamo fin život i fin odnos. I da se djeca fino slažu, da ne stvaramo među djecom mržnju. Zinetin suprug poginuo je boreći se u armiji. Muhamed Ikanović je ostao invalid kao pripadnik Narodne odbrane. Tužna prošlost želi se zaboraviti. Godine su iza toga i... Pominjalo se na plovu. E, da. Život je ovdje pomirio nekadašnje neprijatelje. Mrtvi, međutim, ukazuju na suludost rata. Sulejmanov sin Meho ostaje na mezarju Narodne odbrane. Mlađem Fikretu u centru grada uklesano je ime na spomeniku palim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Boris Gagić, Al Jazeera, Velika Kladuša.